Na Jahorini će biti organizovana besplatna škola skijanja za oko 350 studenata Univerziteta Istočno Sarajevo. Dogovorili su se danas predstavnici Olimpijskog centra Jahorina, Unije studenata Republike Srpske i Studentskog parlamenta Univerziteta. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić rekao je na konferenciji za novinare da je nakon saradnje sa gradom Istočnim Sarajevom i svih šest opština u sastavu grada o besplatnom skijanju za osnovce i srednjoškolce došao red i na studente. Pre svega da kažem da je zadovoljstvo predstaviti šta je dogovoreno danas sa Unijom studenata. Nakon saradnje sa gradom Istočnom Sarajevom i svih šest opština koje čine grad Istočno Sarajevo o besplatnom skijanju za mališane, sada je došao red i na studente. Ovaj ugovor, da kažem, radimo na predlog Uroša i Stefana, na njihovu inicijativu i moram da ih pohvalim zato što su uvek tu sa nama na Jahorini kada je potrebno i zajedno čistimo planinu, zajedno radimo humanitarne akcije. Evo sada je došao red i da se mi odužimo. Studenti će moći da skijaju, da imaju besplatnu školu skijanja, maksimum 9 u grupi plus učitelj. Ski učitelja će obezbediti Unija studenata i mislim da je to dobar put da studenti nauče da skijaju. Išli smo redom, eto, prvo školarci, osnovna srednja škola, sad je došao red na njih. Ono što sam malo počuo jeste da preko 70% studenta ne skija, tako da će ovo biti šansa da steknu jednu zdravu naviku, da dođu na planinu, da zavole planinu kao svoju, a s druge strane da im se to omogući besplatno. To je veoma važno, da ljudi dožive planinu kao svoju i da zavole planinu kao svoju i da kažem, a da nemaju troškove. Trenutno je 68. dan skijanja na planini. U ovoj sezoni od 29. novembra radimo neprestano svaki dan. Moram da kažem da je do sada posetilo Jahorinu 130.000 skijaša. Po broju to je za 5% manje broj skijaša nego prethodne sezone, ali znate kakve su okolnosti trenutno. Što se tiče prihoda, 25% su prihodi bolji na današnji dan, što je to dobra informacija. Trenutno rade sve staze, 46 km staza radi. Na stazama ima preko 110 cm utabanog snega. Pozivam skijaše da dođu da iskoriste lepo vreme pred nama. Danas i u narednim periodima, sutra, prekosutra su sunčani dani na planini. Može odlično da se skija. Još jedna lepa informacija jeste u narednim periodu, evo, Sretenje je pred nama, kada je uvek špic sezone na Jahorini, dobra informacija da nema slobodnog kreveta na Palama. To je zaista retko kad se dešava, ali evo, naš cilj jeste da Pale osete pre svega rad Olimpijskog centra i da ljudi na Palama imaju benefit. To je, eto, pokazalo se da trenutno ne možete naći slobodan krevet ne na Jahorini, nego ni na Palama. Svi hoteli na Palama su puni i svi privatni smeštaji na Palama su puni. Što se tiče organizacije za rad Sretenja, mi smo se potrudili da ima dosta događaja. Prvi događaj je 13. Tekvoli kup. To vam je nešto poput odbojke i stonog fudbala koji će se igrati na snegu kao vid zabave. 14. na dan zaljubljenih ćemo organizovati Valentinovo na našem dvosedu. Pozivam, eto, sve koji su single da dođu na dvosed, možda upoznaju svog budućeg partnera. I imat ćemo organizovane tri prezentacije naših poslovnih partnera, pre svega mislim na Koloseum, Bitinku i Galens. Oni će raditi prezentacije tokom tog perioda u samom ski centru. Pozivam sve skijaše da se pridržavaju epidemioloških mera, da ostanemo do kraja odgovorni, da svi nose masku, da svi nose bandanu, da budemo odgovorni na skijalište. Evo, mi smo prvi ski centar u Evropi koji je uveo najstrožije mere. Cilj nam je da boravak skijaša bude bezbrižan na samoj planini. Prvi smo uveli uređaj za dezinfekciju kabina gondole, evo, koji je počeo da radi pre neki dan na našoj novoj gondoli. Prvi smo uveli COVID kontrol redare koji kontrolišu samo da li se poštuju procedure u sprečavanju koronavirusa na samom ski centru. Tako da trudimo se da i dalje budemo
najbolji ski centar i najbezbrižniji za naš skijaš. Predsjednik Unije studenata Republike Srpske Stefan Sljepčević zahvalio je predstavnicima Olimpijskog centra Jahorina što su podržali organizaciju besplatne ski škole za studente univerziteta u Istočnom Sarajevu. Prije svega želim da se zahvalim direktoru Olimpijskog centra Jahorina gospodinu Dejanu Ljevnajiću i predsjedniku nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljku Eleku što su podržali organizaciju besplatne ski škole za studente univerziteta u Istočnom Sarajevu. Stoga smo mi danas, mi već duži period imamo odličnu saradnju sa Olimpijskim centrom Jahorina i stoga smo im danas pripremili za zahvalnice za saradnju uspješnu sa Unijom studenata Republike Srpske i Studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Naime, cilj nam je da kroz ski školu koju organizujemo zajedno u saradnji sa Olimpijskim centrom Jahorina prođe između 250 i 350 studenata sa svih organizacijalnih jedinica Univerziteta u Istočnom Sarajevu, a mislim to od Trebinja do Boja. Također, u održavanju cijele ski škole ćemo se truditi da poštujemo sve mjere koje je propisao Republički štab za vanredne situacije. Također, cilj nam je da ova aktivnost pređe u tradicionalnu i zajedno sa ova aktivnost van nastavnog karaktera, zabavnog karaktera, zajedno sa onim edukativnog karaktera, mogu mnogo da pomognu i za samoj promociju Univerziteta u Istočnom Sarajevu i da u narednom periodu poboljšaju upisnu politiku univerziteta. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Nedeljko Elek ističe da je rukovodstvo ovog centra u posljednje 4 godine pokazalo veliku društvenu odgovornost kroz brojne humanitarne aktivnosti. Elek je rekao da je besplatna škola skijanja za studente kombinacija lijepog i korisnog. Posljednje 4 godine Olimpijski centar Jahorina se pokazao kao društveno odgovorno preduzeće od omogućavanja besplatnog skijanja za djecu do u saradnji sa bolnicom Srbija plaćanje besplatnih pregleda za sve naše sugrađanke. Pokazali smo da se u isto vrijeme može biti društveno odgovoran i visoko profitabilan. Iako je pandemija koronavirusa, sve ono što smo se dogovorili, što smo obećali, smo joj radili. Izašli smo zahtjev, svim pojedinačnim zahtjevima smo izašli u susret i pored toga smo uspjeli da ostvarimo profit od 3 miliona maraka. Olimpijski centar Jahorina je prvo preduzeće koje je uplatilo novac u kompenzacioni fond Republike Srpske, a kompletan nadzorni odbor i uprava su odrekli naknada isto u korist kompenzacionog fonda Republike Srpske. Današnja aktivnost sa ovim momcima iz Unije studenata je u duhu svega toga. Želim da im se zahvalim, zaista oni brinu o standardu svojih kolega. Ono što je nama važno, važna nam je saradnja javnog preduzeća i državnih fakulteta. Mora da studenti koji studiraju državne fakultete osjete benefite, da ipak država, odnosno Republika, stoji iza njih. Mi želimo da ostvarimo saradnju i sa drugim javnim univerzitetom u Banja Luci i mislim da sa ovakvim aktivnostima dokazujemo i želimo da napravimo razliku između privatnih fakulteta i državnih fakulteta. Predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Uroš Bjelica rekao je da Olimpijski centar Jahorina ima sluha za studente, izlazi im u susret i pozitivno odgovara na njihove prijedloge. Želio bih da se zahvalim direktoru Olimpijskog centra Dejanu Ljevnajiću i predsjedniku nadzornog odbora Nedeljku Eleku što uvijek imaju sluha za nas, što su uvijek izlazili nama u susret i naravno na naše prijedloge uvijek pozitivno odgovarali. Da kažem, ovo je prvi projekat koji je Unija studenata zajedno sa Studentskim parlamentom Univerziteta u Istočnom Sarajevu pokrenula u ovom regionu ovog karaktera. Da obezbijedimo studentima besplatnu školu skijanja jer ima dosta studenata koji ne znaju da skijaju i samim tim ovaj projekat ide ka tome da obezbijedimo tim studentima da nauče skijati i planirano je od 250 do 350 studenata da učestvuju na ovoj aktivnosti i samim tim nadamo se da ćemo i u daljem periodu i da će ova projekat prijeći u tradiciju i sljedeće godine da još bolje pospješimo ovu organizaciju ovog projekta i samim tim da pospješimo što više učesnika da učestvuje na ovom projektu. Još jednom zahvaljujem se Olimpijskom centru Jahorina, uvijek su imali sluha za nas,
samim tim i mi smo njima pomagali, oni su nama pomagali i zajedno smo dospjeli do ove priče koju ponavljam, nadam se da ćemo u narednim godinama pospješivati i što više učesnika primiti na ovu školu.